Sutra, 13. oktobra, obilježava se Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa na osnovu rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih naroda iz 2009. godine. Bosna i Hercegovina nije bila izuzetak od katastrofa. Suočavali smo se sa snježnim nevremenom, poplavama i zemljotresima, ali ove godine prvi put obilježavamo ovaj značajan datum organizovanjem pres konferencije. Fokus je stavljen na žene i djecu kao najugroženiju populaciju u slučaju klimatskih nepogoda. Za čak 14% je veća šansa da nastradaju žene i djeca u odnosu na muškarce, saopćeno je na konferenciji. Od 2000. godine do danas preko milijona ljudi je izgubilo živote, a preko 1 trilion dolara je utrošeno na spašavanje i oporavak. Svaki dolar koji se investira u preventivne mjere, znači u mjere, u podršku aktivnosti koje se tiču izrade planova, implementaciju tih planova, strategija i tako dalje, u prosjeku umanjuje troškove samog odgovora na nesreće za 7 dolara. Naši razvojni programi ne mogu da ostanu samo na tom nivou, nego je neophodno da kao organizacija budemo spremni da djelujemo i u kriznim situacijama i da onima koji su najviše pogođeni katastrofama, a to jesu vrlo često djeca kao jedna od najugroženijih kategorija stanovništva, smo odgovorni i dužni da pružimo našu podršku.